Sljedeća dva primjera i to u vezi rješenja broj 14 kroz 04-1 od 8. juna 2005. godine na iznos od 30.000 dinara na ime Mihajlović Branislava iz Leskovca, navedeno u naredbi za grafološko veštačenje pod rednim brojem 3 i rješenje broj 21 kroz 04-01 od 8. juna 2005. godine na iznos od 30.000 dinara na ime Mihajlović Persi iz Leskovca u naredbi navedeno pod rednim brojem 4. Dana 9. maja 2006. godine naredbom istražnog sudije naređeno je veštačenje potpisa i rukopisa predsjednika opštine veštaku Ljubanu Lončaroviću iz Beograda. Da su rješenja pribavljena suprotno odredbama Zakona o krivičnom postupku, odnosno organizovanom krađom Gojka Veličkovića u periodu od 23. do 28. oktobra 2005. godine i da se ista rješenja kao takva koriste za istražne radnje, odnosno grafološko i finansko veštačenje, dokazuje se reversom koji je ostao u Upravu za financije, a sačinjen od radnika uprave Ninoslav Mihajlović i ista rješenja preuzeo Goran Palović, što se potvrđuje potpisom na reversu, koji stavljam na uvid. U nalazu finansijskog veštaka na stranu 36 i 37 obrađeno je rješenje na ime Mihajlović Branislava iz Leskovca, a u naredbi o grafološkom veštačenju navedeno pod rednim brojem 3, gdje se traži veštačenje potpisa i rukopisa predsjednika opštine Gojka Veličkovića, dok u nalazu finansijskog veštaka stoji da je rješenje overeno faksimilom, da je zavedeno pod delovodnim brojem 282 dana 13. juna 2005. godine. Međutim, rješenje koje posjedujem, a koje sam dobio iz sudskih spisa kao veštačeni materijal, stoji delovodni broj 282 kao i u opisu veštaka u nalazu, a u potpisu rješenja stoji paraf Gojka Veličkovića, što se opet iz opisa veštaka i faktičkog stanja potvrđuje da je štambilj opštinske uprave zloupotrebljen. Stavljam na uvid stranu 36-37 nalaza finansijskog veštaka, zatim naredbu o grafološkom veštačenju, rješenje broj 14, kao i protokolarni list Uprave za financije. Zatim veštak u nalazu, u nastavku opisa, konstatuje da je nalog za isplatu po ovom rješenju popunjen na iznos od 30.000 dinara 13.6.2005. godine, da je overen svojeručnim potpisom Božidara Stojanovića za isplatioca i pečatom opštinske uprave za finansije. Potpis primaoca Mihajlović, Branislav i broj lične karte. Međutim, iz original naloga za isplatu, koji sam na moj zahtev po odobrenju Ministarstva za finansije dobio od Republičkog trezora u Leskovcu, utvrđuje se da na navedenom nalogu isplata po rješenju broj 14 kroz 04-01 dana 13. juna 2005. godine na iznos od 30.000 za isplatioca potpisao Zoran Stojanović, tadašnji rukovodilac sektora trezora u Opštinskoj upravi za finansije, što se potvrđuje kartonom deponovanih potpisao od 4. maja 2005. godine. Nalog za isplatu i karton deponovanih potpisa stavljam na uvid. Da se radi o istom rješenju i da je isto realizovano samo jedan puta, pokazuje
analitička kartica opštinske uprave za financije i to na stranu 10 na kojoj su evidentirane promjene o isplati jednokratne novčane pomoći u periodu od 7. do 20. juna 2005. godine, a da je 13. juna 2005. godine na ime Mihajlović Branislava isplata izvršena u iznosu od 33 dinara samo jedan puta. Navedenu karticu stavljam na uvid. Rešenjem 1001/04-01 od 13. septembra 2005. godine na ime Trajković Snežana iz Leskovca ukazano je da je finansijski veštaj za veštačenje posjedovao rešenja u dva oblika. Takođe i rešenjem broj 14/04-01 od 13. juna 2005. godine na ime Mihajlović Branislava iz Leskovca ukazano je da je tri dana nakon mog hapšenja povučeni štambilj opštinske uprave za financije od strane Ljiljane Mladenović zloupotrebljen u toku mog pritvora od 8. novembra 2005. do 30. marta 2006. godine za sačinjavanje drugog oblika rešenja i da je prikazan prateći nalog za isplatu po rešenju broj 14 po kome je realizovan iznos od 30.000 dinara. Da je za sačinjavanje takvih klasifikovanih naloga zloupotrebljen pečat opštinske uprave za finansije i moj potpis, a koji su opisani u nalazu veštaka finansijske struke, čime je stvoren lažni materijalni dokaz na moju štetu za pokriće svega navedenog u dokumentima službenih lica SUP-a, okružnog javnog tužilaštva i istražnog sudije, da sam organizovao i učestvovao u sačinjavanju fiktivnih rešenja i naplatu istih. Takođe, ovakvim kriminalnim aktom koji se naziva nalaz i mišljenje finansijskog veštaka i koji se formira kao materijalni dokaz radi pokrića svih optužbi i hapšenje mene, a koji je uzet kao validan dokaz za donošenje monstruozne presude od 10 godina zatvora koju je doneo sudija Višeg suda u Leskovcu Milomir Aleksić. Da se radi o 90% materijala sa takvim rešenjima i nalozima za isplatu koji su prerađeni, veštačeni, a onda uništeni, jer se ne nalaze u sudske spise, niti mi je do dana donošenja presude omogućen uvid u takav materijal i da sam sa više desetina zahteva upućenih sudu, tužiocu i istražnom sudiji tražio veštačeni materijal. To mi nije do današnje do donošenja presude omogućeno. I pored dostavljenog prigovora na takav nalaz finansijskog veštaka sa dostavljenim obimnim dokaznim materijalom koji stavljam na uvid, a koji ukazuje na osnovane sumnje u tačnost datog mišljenja, sud je bio dužan da odluči da se obnovi veštačenje sa drugim veštakom. Takođe, nije mi omogućen uvid u veštačeni materijal, kako od strane suda, tako i od strane veštaka finansijske struke Mladenke Todorović, niti je omogućeno, niti dozvoljeno novo finansijsko veštačenje, jer postupajući sudija Zoran Petrušić, dok je obavljao funkciju sudije u ovom predmetu, moje zahteve ignorisao bez pisanog i usmenog objašnjenja, dok sudija Milomir Aleksić, koji je nastavio suđenje posle neizabranog sudije Zorana Petrušića u reformi pravosuđa, sve moje predloge, a u vezi konkretno sa nalazom i mišljenjem finansijskog veštaka, drsko i bezobrazno odbio, navodeći da novo finansijsko veštačenje nije od važnosti za donošenje odluke suda. Ovakvim radnjama sudija Milomir Aleksić, zbog pokazanog niskog nivoa stručnog znanja ili zbog lične proizvodne odluke, koja je bez ikakvog pokrića uskratio i sprečio meni pravo na odbranu, da bi se ovako montiranim stanjem u predmetu sa falsifikovanim dokumentima na moju štetu, sudija Milomir Aleksić odlučio za donošenje monstruozne presude od 10 godina zatvora, koju čita dana 24. juna 2011. godine, u 15.25 časova.
Ovakva nečasna odluka i stav sudije Višeg suda u Leskovcu, a postupajućeg sudije u predmetu broj 15/10 Milomira Aleksića ne može da bude zakonita i normalna jer se ne potkrepljuje, ne tvrdi i ne zasniva niti jednim dokazom, niti jednom utvrđenom radnjom da sam izvršio zloupotrebu službenog ovlašćenja u vezi rešenja jednokratne novčane pomoći, inicirao i organizovao Braslava Popoviću i Jelenu Mitić ili saučestvovao u kriminalne zloupotrebe sa rešenjima novčane pomoći, kako je zamenik okružnog javnog tužioca u Leskovcu Biljana Savić pola sata pre donošenja presude izvršila takozvano preciziranje optužnice, gde navodi da umesto dogovora u optužnicu treba da stoji saučesništvo, što je ovakvim radnjama pokazano, pokazana kriminalna veza između suda i tužioca. Obzirom da se za protekle 5 godine u dokazivanju moje nevinosti izjašnjavam kao lice koje sam označen kao inicijator i organizator grupe lica iz kabineta Gojka Veličkovića i njegove partije koji su međusobno rodbinski i ljubavno povezani, a koji su priznali izvršenje niz kriminalnih radnji sa rešenjima jednokratne novčane pomoći, a izvršeno u kampanji za sprečavanje opoziva Gojka Veličkovića, i da sam navodno jureći biciklom na raznim mestima po gradu prikupljao novac od Braslava Popovića koji sam navodno upotrebio za popunjavanje takozvanog crnog budžeta Socijalističke narodne stranke, čiji je predsednik tada bio Gojko Veličković, a koji je na saslušanju u SUP-u mesec dana posle mog hapšenja saslušano okolnosti zloupotrebe jednokratne novčane pomoći i izjasnio se da sa takvim mojim aktivnostima, a za dobrobit njegove partije, apsolutno nije bio upoznat, ali se svim silama angažovao da spreči njegovo hapšenje, te je učestvovao u pripremnim radnjama kriminalnog karaktera za lažno prijavljivanje i moje hapšenje i stvaranje lažnih dokaza organizovanom krađom rešenja iz Upravu za financije, i ovu krađu legalizuje preko službenih dokumenata SUP-a, formira lažne materijalne dokaze na moju štetu i učestvuje u formiranju, to jest modifikovanju dokumentacije i stvaranju materijala za finansijsko veštačenje, koji materijal po završetku veštačenja Gojko Velišković uništava, a da bi sve to sproveo omogućili su mu istražni sudija Mihajlo Petrović i okružni javni tužilac Edvard Djerin sa svojim zamenicima Milutinom Miladinovićem i Ljubicom Stamenković.